Pozorišni život u gradu na Savi odvija se pre svega u pozorištu Dobrica Milutinović. Godina na izmaku bila je u znaku velikog jubileja proslave 70-godišnjice osnivanja u okviru koje su održane brojne pozorišne predstave. Mi smo na kraju kalendarske godine i budžetske godine. Međutim, ono što je vama verovatno poznato, to je sredina naše sezone. Mi dakle nismo na kraju sezone, naša sezona se završava početkom leta, ali da, evo, pozdravljamo ovu 2015. godinu u kojoj je naše pozorište proslavilo, odnosno obeležilo veliki jubilej, 70 godina postojanja pozorišta Dobrica Milutinović. 27. marta na Svetski dan pozorišta mi smo imali tu centralnu akademiju gde smo ovako jedan ozbiljan vremenski period pozorišta, formalnog postojanja pozorišta u gradu obeležili na, trudili smo se, najbolji način. Iako tragovi pozorišnih predstava vode u drevni Sirmijum, posljednjih 7 decenija Mitrovačko pozorište iznjedrilo je niz značajnih glumačkih i režiserskih imena. Mira Banjac, naša velika glumica, negde doajen našeg glumišta, je krenula baš odavde. Mira je tu iz jednog sela u blizini, iz Erdevika, ali je svoje prve glumačke korake, koji su bili uvertira u njenu, složit ćete se, veliku glumačku karijeru, je napravila baš na ovoj sceni. Pored Mire, naravno, tokom tog lepog veka, mnogi drugi velikani su prošli ovim našim putevima i evo pomenula bih Ljubu Tadića, na primer. Evo, nedavno nam je gostovao sa predstavom Čujte Srbi, čuvajte se sebe, koja je bila uvrštena u prateći program Sterijinog pozorja. Ljuba je ostavio veliki trag u pozorišnom životu našeg grada. Nikita Milivojević je ovde radio svoju diplomsku predstavu nekih godina. Rale Milenković takođe. I možda ću sad nekog izostaviti, ali hoću da vam kažem da je Sremska Mitrovica bila ozbiljan pozorišni i ostala ozbiljan pozorišni centar. Gradska uprava prepoznala je značaj i ulogu pozorišta Dobrica Milutinović u kulturnom životu najvećeg grada Sremskog regiona, a uprava i glumački ansambl se nadaju da će tako biti i u buduće i da će sve planirane predstave i druge aktivnosti biti sprovedene planiranom dinamikom.